Rekonstrukcija zgrade Srpskog narodnog pozorišta privodi se kraju i urađeno je 80% predviđenih radova. Do sada smo ugovorili radove za oko 407 miliona dinara. Ti radovi neće obuhvatiti kompletnu scensku tehniku, znači rasvetu i ozvučenje. To ćemo morati da u sledećoj fazi uradimo, ali nadam se da će on uslediti odmah nakon ove dve, dakle početkom sledeće godine. Umetničke jedinice SNP održavaju probe u baletskoj školi, zgradi NIS-a i u sinagogi, a zvanična sezona najavljena je za 21. oktobar. Zvanično počeće premijerom opere Mile Weinstein, za koju je muziku komponovala Aleksandra Vrebalov, i moram da naglasim, jer sam vrlo ponosan na to, na osnovu naše narudžbine, narudžbine Srpskog narodnog pozorišta. To će biti 21. oktobra. Do tada će i ovo sve da bude, ovi radovi privedeni kraju, i mislim da ćemo onda moći publiku da pustimo onako zaista urenovirano i obnovljeno Srpsko narodno pozorište. Menadžment ove kuće najavljuje gostovanje baleta Jezik zidova i dramske predstave Barbelo o deci i psima u rumunskom gradu Krajovi ovog vikenda.